prošla uspješna fudbalska sezona za Mladost koja je donijela i izlazak na europsku scenu nameće velika očekivanja pred igrače i stručni štab. Trener Nenad Milovanović kaže da i u ovu sezonu klub ulazi samo sa jednim ciljem, plasman u play-off, a da će o nečemu višem razmišljati ako ispune taj plan. Mi smo prošle godine, po meni, uspeli da napravimo taj istorijski uspeh i budemo četvrti u našem sistemu takmičenja i odemo kvalifikacije za Ligu Evrope iz jednog razloga što, za razliku od ostalih klubova koji su sebi nametnuli taj cilj na početku prošle sezone, mi uopšte nismo forsirali taj cilj, bukvalno smo imali ambiciju da uđemo u play-off, kao što nam i ove godine ambicija ulazak u play-off. Ako uspemo da uđemo u play-off, onda normalno apetiti rastu. Slažem se s vama, teško se na brdo popeti, još je teže ostati na brdu. U prvom kolu Mladost dočekuje povratnika u Superligu, ekipu Zemuna. Milovanović kaže da se radi o dobrom i organizovanom klubu koji će se sigurno boriti za sam vrh tabele. Vodi ih trener koji ima međunarodno iskustva, koji ima dosta rada i Superligi, Milanović koji ja odlično poznajem, koji je studiozan, koji je taktičar dobar, koji zna da izvuče svoje ekipe maksimum što nama normalno u ovom trenutku ne odgovara. Jedna ekipa koja ja informacije imam informacije da su dosta disciplinovani što njegovu svaku ekipu to i krasi. Zemun neće imati problem opstanka u ligi, čak šta više možda bude čak i hit, ne bi volio da bude hit preko nas. Moramo da maksimalno se koncentrišemo, maksimalno da se posvetimo utakmici da bi napravili dobar rezultat. Deo igrača koji je donao istorijski uspjeh Mladosti je u prelaznom roku otišao, a prilagođavanje novih još uvek traje i to se osjeća u igri tima, kaže Milovanović. Ipak prvenstvo dugo traje, igraće se preko 30 kola sa utakmicama kupa i ima vremena za ispravljanje eventualnih propusta i nadogradnju igre, poručuje trener Mladosti. Utakmica Mladost Zemun igra se u subotu od 20 časova.